Šta radite vas dvoje? Tomo pasamo travu. Pas. Mama. Neće mama. Baba pasa travu. Pas travu, ajde. Tomo pasa travu. Tomo pasamo travu. Aj ti budi Zeko. Budi Zeko. Tako. Zeko skače. Zeko. Zeko. Pa, Zeko. Mrtav. Baja. Baja. Kako mrtva baja, ovako. Zeko. Mrtav Zeko. Zeko. Kamen. Kamen? Pade Zeko. Mora da se umora dok se sam valjaš. Kamen. Pazi! Mrtav Zeko. A. Zeko.